A na suđenju Huseinu Bilalu Bosniću optuženom za javno posticanje terorizma i vrbovanje radi terorističkih aktivnosti tužilaštvo izvelo prvog svjedoka, Sedina Huseinovića, koji je sam bio uhapšen u akciji Damask, ali brzo i pušten. Huseinović je potvrdio da je u dva navrata boravio u Siriji i da je bio logistička podrška pripadnicima vojne jedinice u kojoj je bilo oko 20 BH državljana. Huseinović je prvi put u Siriju otišao ilegalnim putevima 2012. kaže, jer je zaključio da kao musliman sunit treba da pomogne sirijskom narodu, pa i borbom. Bio je nepuna dva mjeseca, ali tvrdi nije učestvovao u borbama, niti je bio naoružan. Je li bilo još BH državljana u tom periodu u Siriji? Pa bilo je možda još trojica. Ko si? Barem tu na to mjesto, za druga mjesta ne znam. Bio je Jasmin, bio je Fikret i kako se mali zove, Ines, čini se, tako da se zove. Po povratku BiH bio je u kontaktu sa Bajrom Mikanovićem i Senadom Hasanovićem, a nakon godinu ponovo se uputio ka Siriji i to sa suprugom, te Elvisom Burzićem i njegovom porodicom. Znači, vraćali se neki ovdje ljudi, pa sam pričao da je tamo ko bolji uslovi za život, ko šerijatska država. Znači, da je za žene bolji, za djecu da je bolji. U Siriju su ušli kao izbjeglice. Dočekao nas je Mithat, čovjek je poslije poginuo. Mjesto se zove Atma i poslije toga smo ošli u jedno predgrađe Halepa. Poslije smo se priključili jedinici Muhađire i Ansarije. A u toj jedinici bilo je 20 BH državljana koje je po imenu potvrdio Huseinović, dodavši da su šestorica poginula. Huseinović je potvrdio i da su uticaj na njegov odlazak u Siriju imale fetve Vijeća islamskih učenjaka sa Jusufom Karadavijem na čelu o dužnostima da se ide u džihad u Siriju, a sa kojima se upoznao putem interneta. Na pitanja tužioca i sudije rekao je da je Bosnića vidio možda dva puta u mešdžidu u blizini Sarajevskog aerodroma, ali da u hutbama nije bilo riječi o odlasku u Siriju ili Irak. Ovaj svjedok tvrdi da gospodina Bosnića ne poznaje, izuzev što ga je viđao kao vjerskog službenika da drži hutbe. A u Bosnićevim hutbama Lozo i dalje ne vidi ništa sporno. Istina i islamska država ostaje. Ovo su rekli oni koji su ju utemeljili. Samo jednu smrt ima, pa neka ta smrt bude na Allahovom putu. Suđenje se nastavlja 25. februara, kada bi trebalo da budu saslušana dva svjedoka.